Cilj javnog poziva za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuće i stanova na teritoriji Pirota je, prema rečima gradskog energetskog menadžera Bojana Ivkovića, da se sredstva koja su obezbedili grad Pirot i Ministarstvo rudarstva i energetike usmere za sufinansiranje mera energetske sanacije domaćinstava. Reč je o 34 miliona dinara koji će biti uloženi za mere zamene stolarije, izolaciju fasade, nabavku kotlova na pelec, nabavku toplotnih pumpi, solarnih kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode i električnih električne energije, kao i izradu projektne dokumentacije za neku od mera, što je novina u ovogodišnjem javnom pozivu. Novina je da sada po o, prošle i prepošle godine je bilo samo za jednu, sada može najviše i za dve. Znači svaki građanin može da izabere dve mere koje njemu su potrebne i da, da aplicira za te mere. Prijava se znači odrađuje komplet i dobija se sredstva za jednu meru plus sredstva za, za drugu meru. To je jedna priča, a druga priča jeste da, da su formirani ti paketi, to su tri paketa, osnovni, napredni, osnovni, standardni i napredni paketi. To su paketi za one građane koji žele više, više mera također, ali koji su malo specifični. U ponudi su osnovni, standardni i napredni paket. Osnovni paket sadrži ponudu za realizaciju tri mere. Zamenu stolarije, izolaciju fasade i izolaciju tavanice i podova, ali ova mera nije dostupna u Pirotu, jer se ni jedan privredni subjekat nije prijavio za realizaciju ove mere. U drugom, na drugom nivou se odnosi na nivo a, grejanja, znači onda je osnovni paket plus neku meru koja se odnosi na zamjenu izvora grejanja, znači to je ili toplotna pumpa ili kotao na pelet, a treći nivo je znači ove prve dve, znači izolacija, nešto od grejanja i treća da se izabere ili solarni panel za sanitarnu toplu vodu ili za proizvodnju električne energije. U ovom sistemu, znači ovih paketa, čak i ti iznosi pojedinični po merama su malo veći. A i Pored toga što su iznosi veći i učešće države veće. Prvi paket sufinansira se sa iznosom do 55% od vrednosti, standardni paket do 60% i napredni do 65%. Neophodna dokumentacija za prijavljivanje dostupna je na sajtu grada i u uslužnom centru svakog radnog dana od 11 do 13 sati. Novina je i da ovogodišnji konkurs traje do utroška sredstava bez datumskog ograničenja.